Evo sam ostat u Lokvici. Ha? Gdje si, Tomo, legendo? Šta ima u Lokvici? Slušaj, imam vijesti. A šta govoriš tako tiho? Šta se, Božo vratio i samostane? Ma nije. Pa si javio šta? Nemam sad vremena za časkanje. Radi se o Dudi. Slušaj, izgleda da bi on mogao biti bad guy. A šta sam ti ja rekao? Šta je bilo? Uhvatili smo jučer Nedjeljka u švercu, a on ga zamisli pusti jer nismo poštivali proceduru. Opet? Pa jesu sad formalnosti važne, pa uhapsili smo ga. Pa nisu to formalnosti, Tomo. Bez toga je hapšenje nevažiće. Pa daj ti sad koji on. Kako smo kod tebe hapsili? Zato što sam se ja tamo bavio svime osim stavljanja lisica. Slušaj, a gle, ni Top Gun mu se ne sviđa i ne voli ni kobasice. Pa kakav je to čovjek? Šta, nije ti više najbolji prijatelj, a? Ma kakav friend, ti počto radi za Skrupoviće. Ne zaletavaj se to. Ma to je jasno, je ko dan. Pa zašto bi onda uopće pustio Nedjeljka? Pa smo sad to rekli, zato što su to propisi. Ako čovjek radi po propisima, ne znači da je bad guy. Ma kako ne, juj, kad ga ja ufatim? Tomo, nećeš ti ništa. Prvo ćeš pronaći dokaze. Ne možeš hvatat čovjeka ako za to nemaš dokaze. Samo ćeš sebi napraviti štetu. Imaš pravo. Moram prvo imati dokaze, pa tek onda napast. Tako je. Eto, viš kako si počeo učiti. A šta ima tamo kod tebe? Je li vasok uzbudljivo, a? Ludo. Thank you.